Ove godine u Vojnu akademiju prima se 100 kandidata iz građanstva, 25 na medicinski fakultet, 70 kandidata u srednju stručnu vojnu školu i 80 kandidata u vojnu gimnaziju. Opšti uslov za prijem u Vojnu akademiju je to da kandidati moraju biti 2001. godište i mlađi, za medicinski fakultet 2002. godište i mlađi i za vojnu gimnaziju i srednju stručnu vojnu školu 2006. godište i mlađi. Prvi put ove godine Vojna škola i Vojna akademija primaju konkursnu dokumentaciju lično od kandidata ili putem pošte. Konkurs je otvoren od 15. februara do 31. marta, naveo je potpukovnik Dalibor Novković, načelnik odseka za pitanja kadeta i studenta Vojne akademije. Selekcija kandidata za upis u Vojnu akademiju realizuje se iz dva dela. U prvom delu kandidati polažu prijemni iz matematike i vrši se provera fizičkih sposobnosti. Drugi deo podrazumeva psihološku procenu i medicinsko-zdravstvenu procenu kandidata. Ove godine Vojna akademija prima kandidate na 7 akreditacija studijskih programa i to su kopnena vojska, vojno saobraćajno inženjerstvo, vojno mašinsko inženjerstvo, vojno elektronsko inženjerstvo, tehnološko inženjerstvo materijala i zaštite, ekonomija odbrane i vojno vazduhoplovstvo. Od toga koji studijski program kandidati izaberu, zavisi i koje će zvanje dobiti po završetku vojne škole ili vojne akademije. Poslednjih godina je povećano interesovanje za prijem kandidata i u vojnu akademiju i u vojne škole.